إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبد الله ورسوله أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. يقول الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد. Draga moja i poštovana braćo, cijenjene džematlije, jedan od najvažnijih principa u odgoju djece, a kojem Islam unutar sebe pridaje najviše pažnje, jeste moralni i karakterni odgoj. Moralni i karakterni odgoj djece pa i odraslih od temeljnih je i osnovnih ciljeva misije Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wasallam, koji je rekao: innama bu'ithtu li utemmima makarima al-akhlaq. Zaista sam poslan da usavršim moral, čud, karakter, plemenite osobine kod ljudi. Međutim, da bi poslanik sallallahu ta'ala alaihi wasallam ispunio tu svoju misiju, on je sam morao biti na najvećem stupnju morala. Jer onaj koji nešto ne posjeduje, to ne može dati. Ne može čovjek podučavati znanju kojeg nema, niti može prodavati i poklanjati robu koju ne posjeduje. Zato uzvišeni Gospodar u opisu svoga poslanika sallallahu alaihi wasallam, kojeg je zadužio tom misijom, kaže: وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ. Ti si, o Muhammede, na najvećem stupnju morala. Ti si čovjek sa najljepšom čudi, najboljim karakterom i ponašanjem. Moralni i karakterni odgoj evlada i djece u islamu biva u nekoliko pravaca ili smjerova. Prvi smjer, koji je ujedno i najvažniji i najbitniji, jeste: odgojimo svoj evlad i podučimo svoju djecu kakav odnos treba da imaju prema svome stvoritelju Allahu subhanahu wa ta'ala. A taj odnos prema Allahu treba se zasnivati i bazirati na čvrstoj i neraskidivoj vezi sa Allahom, koja se zove bogobojaznost ili takvaluk. Zato je obaveza muslimana, roditelja, da odgoje svoju djecu i poduče svoj evlad
da budu bogobojazni i da imaju stalnu svijest da uzvišeni Allah vidi svaki njihov pokret i čuje svaku njihovu riječ i zna svaku njihovu misao. Trebamo svoj evlad podučiti da ne obožavaju nikoga osim Allaha i da ibadet u svakom smislu te riječi ne čine nikome osim njemu. Jer je u tome njihov ponos, u tome je njihova čast, u tome je njihov ugled, u tome je njihova sloboda. Svoj evlad trebamo učiti da ne poginju svoju glavu ni pred kime osim pred Allahom. Trebamo ih podučiti da je Allahov hatar najpreči hatar. Da je Allahov propis iznad svakog propisa. Da je Allahova naredba iznad svake naredbe. I na koncu, braćo, ma koliko naša djeca bila mala i naš evlad bio sitan, trebamo ih podučavati jednoj činjenici, a to je da je ovaj dunjaluk prolazan i da će se na koncu, ma koliko nam se činilo da on dugo traje, Allahu se vratiti, jer je on njihov stvoritelj i njihov istinski vlasnik. Zato ako u tome uspijemo i budemo svoj evlad odgojili na principu bogobojaznosti, ne trebamo se bojati za njihov moral, ni za njihov karakter, ni za njihovo ponašanje. U suprotnom, ako zakažemo u odgoju svoje djece na principima bogobojaznosti, onda se nemojmo čuditi zašto naš evlad ima loš moral, ružno ponašanje i slab karakter. Došao je Džibril, melek Džibril, poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, da ih poduči vjeri, pa ga pita. Kaže, ahbirni anil ihsan. Kaže, Muhammede, obavijesti me šta je to ihsan. A el ihsan, kojeg mi prevodimo kao dobročinstvo, to je najveći stupanj ili stepen vjere. Dolazi nakon imana i nakon islama. Pa ga pita šta je to el ihsan, šta je to dobročinstvo. Kaže, en ta'bud Allaha ka enneke tarah, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Kaže, robuj Allahu kao da ga vidiš. Jer ako ti njega ne vidiš, on tebe u svakom momentu i na svakom mjestu vidi. I to je ono što je glavno, što trebamo usađivati svome evladu i svoje djeci u njihova srca i u njihova prsa. Zato poslanik alejhi salatu vesselam savjetuje jednog mladića po imenu Ibnu Abbas. Savjetuje ga, a u tom momentu on ima 10 godina. Daje mu savjete koji su prije svega zlatni, a drugo savjetuje ga kao da je neki osjedeli starac, pa se priprema da ode sa ovoga svijeta. Pa mu kaže, ja gulam, inni uallimuke kelimat. Kaže, o dječače, od 10 godina. Kaže, podučit ću te riječima. Koje su to riječi? Kaže, ihfadillaha ihfadu. Kaže, čuvaj Allaha, čuvat ćete. Ihfadillaha tajidhu tuđahak. Čuvaj Allah, naći ćeš ga ispred sebe. Wa idha sa'alta fas'alillah. Kada tražiš, traži od Allaha. Wa idha sta'anta fasta'in billah. Kada moliš, moli samo Allaha. I znaj da se sav svijet sakupi, da ti donese kakvo dobro, neće to biti u stanju osim ono što ti je propisano. I da se sav svijet sakupi, da ti načini kakvu štetu, neće to biti u stanju osim ono što ti je Allah odredio. Pera su uzdignuta, a mastilo je osušeno.
Zato ako odgojimo svoju djecu i svoj evlad, braćo moja draga, na principima bogobojaznosti i stalne svijesti da Allah dželle ve ala o nama sve zna, budimo sigurni da neće biti lošeg morala, niti slabog karaktera, niti ružnog ponašanja. Drugi smjer, odgojimo svoj evlad i podučimo svoju djecu kako se trebaju ophoditi i odnositi sami prema sebi. Podučimo ih, braćo moja draga, da dobro koje rade u svoju korist ga rade, a da zlo i grijeh kojeg čine na svoju štetu ga čine. Podučimo ih da su dobro i zlo univerzalne kategorije ma od koga dolazili. Mi danas živimo u jednom jako čudnom vremenu kada dobro i zlo posmatramo iz prizme sistema, partije, zajednice, društva, džemata ili familije iz koje dolazimo. Pa ako naš tabor uradi nešto, to je nama automatski dobro, makar bilo zlo i obrnuto. Podučimo naš evlad da je dobro ma od koga dolazilo. Makar nam taj koji čini dobro ne bio blizak. I podučimo i da je zlo, ma od koga to zlo dolazilo i makar nam taj koji čini zlo bio jako blizak. Podučimo svoj evlad da nisu, braćo, isti oni koji čine dobro na ovome svijetu i oni koji čine zlo. Nisu iste te dvije kategorije ljudi. Podučimo ih da nije isto istina i laž, poštenje i nepoštenje, halal opskrba i krađa. To nije isto. Podučimo ih da nije isto stid i bestid. Podučimo ih da nije isto biti iskren i biti licemjeran. Da nije isto pričati lijep govor i lijepe riječi i govoriti ružan govor i ružne riječi. Nije to isto. Podučimo svoj evlad da što manje upada u grijehe. Definišemo im grijehe. Ali i također podučimo da je svaki čovjek grešan. I nema insana na ovome svijetu da neće upasti u grije ili grešku. Ali ih naučimo da su najbolji među ljudima oni koji su samo kritični. Pa kada učine kakav grije, kažu: Gospodaru, ja sam pogriješio, ti mi oprosti. A ako se radi o grijehu prema drugim ljudima, neka se nauče da traže halal. To je pravi odgoj i pravi odnos prema samome sebi. Zato je mudri Lukman savjetovao svoga sina i uzvišeni Allah nam ove savjete navodi u svojoj plemenitoj knjizi, zato što su oni univerzali i za sva vremena. Pa mu kaže: ja bunayya innaha in taku mithqala habatin ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ardi ya'ti biha Allah. Kaže: o sinko moj, dobro ili zlo, teško bilo koliko je zrno gorušice, bilo u stijeni, na nebesima ili na zemlji, kaže: Allah će to na vidjelo iznijeti. Inna Allahe latifun habir. Kaže: Allah sve tajne zna i o svemu je obavješten. Kaže: ja bunayya aqimis salah wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak. Kaže: o sinko moj, obavljaj namaz, jer je namaz najčvršća veza sa Allahom. Naređuj na dobro, odvraćaj od zla, jer ćeš tako popraviti stanje i okolinu i društvo u kojem živiš. I kaže: budi strpljiv na onome što te zadesi na ovome svijetu, jer ovaj svijet zna da donese svakakve belaje i iskušenja. I treći smjer kojeg želim danas spomenuti, a to je, braćo moja draga, podučimo svoj evlad i odgojimo svoju djecu kako se treba odnositi prema drugim ljudima. Prvenstveno
prema onima koji su nam najbliskiji, a to su roditelji, braća, sestre, familija, zatim komšiluk, zatim džemat kojem pripadamo, zatim zajednica u kojoj živimo, pa sve do ostali ljudi, bili oni muslimani ili nemuslimani. Jer nije ni u kom slučaju dozvoljeno ljudima nanositi štetu i nanositi nepravdu, a poslanik alejhi salatu vesselam je to definisao riječima wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Kaže, ophodi se prema ljudima na najljepši mogući način. I osnova ili pravilo u ponašanju jeste da se prema drugima ophodimo onako kako bi željeli da se oni ophode prema nama. Ništa više i ništa manje od toga. Zato ophodi se prema drugima onako kako želiš da se on ophodi prema tebi. Jer je poslanik sallallahu ta'ala alaihi wa sallam rekao: akmalul mu'minina imana ahsanuhum khuluqa. Kaže, najpotpunijeg imana i najpotpunije vjere su oni koji su najpotpunijeg i najljepšeg ponašanja. Zato odgojimo svoju djecu, braćo, i svoj evlad na taj način da definišu islam svojim ponašanjem. Šta to znači? To znači da kada i drugi ljudi vide, da kažu ovo je musliman. I odgojimo svoj evlad na način da budu definicija nas, roditelja koji odgajamo. U smislu da kada i drugi vide, da kažu ovi dolaze od roditelja koji su čestiti, moralni, karakterni. Zato Lukman savjetuje svoga sina pa kaže: وَلَا تُسَعِرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. Kaže, nemoj iz oholosti okretati svoju glavu od ljudi i nemoj na zemlji hodati nadmeno i oholo. Inna Allaha la yuhibbu kulla muhtalin fakhur. Allah zaista ne voli niti gordog, niti hvalisavog. A zatim kaže: waqsid fi mashjika waqdud min sautik. Kaže, u hodu budi odmeren. Ne mora cijela mahala da zna kada ti prolaziš ili kada ti voziš auto. Kaže, u hodu budi odmeren, a u govoru nemoj biti grlat. Inne enkere aswati la sautul hamir. Zato što je najodvratniji glas revanje magarca. A četvrti smjer u odgoju našeg evlada jeste da ih trebamo podučiti i odgojiti kako da se odnose prema okolini u kojoj žive. Ali s obzirom na kratkoću hutbe, a bitnost ove teme, o tome ćemo inša Allahu ta'ala govoriti u narednoj hutbi. Aqulu qavli hada wa astaghfiru Allaha li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Draga moja i poštovana braćo, Allaha subhanahu wa ta'ala molim sa ovog plemenitog mjesta, u ovom plemenitom danu, da svima nama oprosti grijehe. Gospodara molim da pređe preko naših hrđavih postupaka. Allaha dželle ve ala molim da nas i naše familije vrati našoj vjeri na najljepši mogući način, da nas ne učini iskušenjem narodu koji ne vjeruje. Molim Allaha dželle ve ala da nas sačuva iskušenja koja ne možemo podnijeti. Gospodara molim da približi naša srca, da zbije naše safove. Allaha molim da popravi naše stanje i stanje ummeta islama u čitavom svijetu. Allaha molimo da pomogne muslimane u Gazi, da izliječi njihove bolesne, da njihove umrle primi kao šehide i da ih izbavi iz ovog iskušenja u koje su se našli. Allaha molim da oprosti nama, našim roditeljima, svim muslimanima, muslimankama
vjernicima i vjernicama, bili oni živi ili preselili sa ovoga svijeta. Allahumma amin. Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Aqimus salat.